Došli su sa svih strana sveta da ispoštuju Vrnjački karneval, kako to i mi činimo kod njih. Doneli su pre svega dobru energiju, doneli su smeh, radost i sve ono što rođendan može da začini da bude sve lepši i bogatiji. A sa njima u pratnji vatrogasni orkestar Kraljevo. Molimo uvažene direktore da zauzmu svoja mesta. Ajmo našu himnu Vrnjačkog karnevala da čujemo još malo. I mi iščekujemo naše goste da se vredno predstave, dugo su se pripremali za Vrnjački karneval, pa ćemo videti šta nas Mystery, complete reality, wondrous, surprising, so
joga, joga, joga a mão, joga, joga a mão. Vem!